Predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić i njeni saradnici razgovarali su o daljoj saradnji, planovima i realizaciji programa Bošnjačkog nacionalnog vijeća sa ministrom sigurnosti Bosne i Hercegovine Selmom Cikotićem. Curić i Cikotić razgovarali su o dosadašnjoj saradnji vijeća sa ustanovama Srbije i Bosne i Hercegovine. Krovna ustanova Bošnjaka u Srbiji označena je, a kako se pokazalo u minulom periodu, kao nosilac saradnje naroda i država u regionu, saglasni su sagovornici. Upoznali smo ministra Cikotića o svim aktivnostima Bošnjačkog nacionalnog vijeća, o našim aktivnostima koje idu u pravcu poboljšanja statusa i položaja Bošnjaka, rešavanja statusa Sandžaka i uz to smo razgovarali o budućoj saradnji, o budućim mogućim projektima i o svemu onome što doprinosi boljem položaju Bošnjaka u Sandžaku. Saradnja u dosadašnjem periodu bila je usmjerena ka cilju jačanja pozicije Bošnjaka Sandžaka i saradnji dvije države. Afirmiramo i dodatno razvijamo evropske vrijednosti koje su sadržane u konceptu Evropa regiona, gdje se ekonomska saradnja, kulturološka saradnja i mnogi drugi oblici prekogranične regionalne saradnje odvijaju u interesu onih koji zato imaju afinitet, od onih koji od toga imaju korist, a da to nikom ne šteti. I ovo što Bošnjačko nacionalno vijeće radi sasvim sigurno afirmira vrijednosti Bošnjaka na ovom prostoru, države Srbije u ovom slučaju, ali i regiona u kome su situirani Bošnjaci i u Srbiji i u Crnoj Gori i u Bosni i Hercegovini kao njihovoj matičnoj domovini.